nedelje organizuje brojne aktivnosti. Ponedeljkom, kao i do sada, TED Talks, odnosno kreativna konverzacija od 17 časova. Ponedeljka, 28. januara sa početkom od 22 časa u galeriji SKC moći da uživate u Jazz Mondayu, Simcoe Funk. Ovog ponedeljka uživat ćete u zvuke lokalnog funk projekta koji će izvoditi velikaši ovog žanra. Utorkom imamo American Road Show, odnosno konverzaciju od gledanja filmova od 17:30 časova. U utorak 29. januara u Knjaževsko-srpskom teatru bit će održana predstava Bašta sljezove boje po pripovedci Branka Ćopića. Otvaranje izložbe, dislokacije, fotografska kolonija u Orlovatu. Predstavljeni radovi realizovani u komunikaciji sa lokalnim stanovništvom i kontekstom, uključuju različite aspekte fotografije. U Domu omladine 29. januara bit će prikazan film Jima Jarmusha Coffee and Cigarettes od 20 sati. Neke od uloga tumače Tom Waits, Bill Murray. Film je dobio nagradu publike i osvajao brojne nagrade u Rusiji, Americi, Slovačkoj i drugim zemljama i ulazi besplatno. Sredom imamo Lego Club, odnosno program kreativne radionice od 17:30. Kakav se medijski sadržaj financira novcem građana? Kako je izostanak javnog financiranja uticao na mediji i javno informisanje u Kragovu? Dođite da razgovaramo o medijskoj reformi Tango Restoran Cafe od 18 časa. Sredam Jam Session svirka u Umosu. Svirka u slobodnoj improvizaciji. Film Miris poljskog cveća emitovat će se u galeriji SKC 30. januara od 8 sati. Ovaj film se realizuje u okviru projekta VIP Kinoteka, čiji je cilj zapravo da se sačuvaju jugoslovenski klasici za mlade generacije i to da budu vrhunskog tona i kvaliteta. Ulaz je slobodan, tako da vidimo se. Izložba će otvorena u Gradskoj galeriji od 31. januara do 19. februara i izložba je Viktora Huga. Četvrtkom imamo konverzaciju uz aktuelne novinske članke od 18 časova. U Knjaževsko-srpskom teatru bit će premijerno prikazana predstava Otac po delu Augusta Strindberga. To je tragedija u 3 čina koja se dešava na imanju jednog kapetana u okolini Stokholma. U adaptaciji su korišćeni prevodi Tomislava Tonhofera i Josipa Kulundžića. Razvijate svoju kreativnost i umetnički talent na različite načine i tehnike koje ćemo koristiti. Umetničko-kreativna radionica je za odrasle koji žele da otkriju i razvijaju svoj talent. Pratite našu emisiju na YouTube kanalu Udruženje Cake i budite uvek u toku. Vidimo se. Ja sam Petrović Jelena. Mina Bojić. Ljiljana Božović. Jovana Simionović. Marija Peković.